Porodica Crnobrnja iz Stare Pazove više od dve decenije bavi se cvećarstvom. Odluku da se bave ovom vrstom posla Dušanka i Branko doneli su kada su prestali da se bave povrtarstvom zbog nedostatka obradive zemlje. Na toj površini postavili su dva plastenika i na 750 kvadrata uzgajaju prolećne i jesenje cvetnice. Pre 25-6 godina, 7, ne znam tačno, nisam ni brojala unazad kad smo mi došli ovdje, mogućnost za zaposlenje je bila jako teška u tom periodu i onda smo razmišljali kako, čime se baviti, šta raditi da bismo mogli da ostvarimo ono osnovno za život. Dođemo na ideju, s obzirom da smo imali malu kvadraturu zemlje, da radimo povrće u plastenicima. Čak smo nešto uzimali u najam, međutim, baš ta mala kvadratura nas je navela na to, nismo mogli da budemo konkurentni sa ljudima koji su imali mnogo veće površine, da moramo nešto drugo. I eto, prosto je sinula ideja, ajde da bude to cvijeće. Udarna sezona je od proleća kada se bira cvijeće koje će krasiti terase i baštice. Posla ima skoro tokom cijele godine, a oni koje cvijeće uopšte ne zanima ne ostaju ravnodušni kada vide raznobojne cvjetnice sa ovog poljoprivrednog gazdinstva. Neke biljke znači počinju već sa sadnjom u oktobru ili eventualno iz mladih reznica te biljke nam stižu početkom septembra, oktobar, novembar, znači tokom čitave zime setva, presađivanje, zalivanje, orezivanje, zaštita, prihrana, znači tako da moraš biti stalno prisutan. Šta ljudi kod vas najviše traže kada dođu u vaš rasadnik? Pa najveća potražnja je u stvari za muškatlama. Muškatle i surfinje, to su te biljčice koje idu na balkone, cvjetnice i begonije, najzahvalnija biljčica koja se sadi u baštice, najlakše za održavanje. To su one koje, međutim, uvijek tu ima još mnogo drugih biljaka, naravno u manjem broju, ali ovo su najzastupljenije, muškatla i begonije. Za njih konkurencije nema, jer je svaki cvijet proizveden sa ljubavlju i vrhunskog je kvaliteta. Cvijeće porodice Crnobrnja možete pronaći na rasadniku cvijeća u Staroj Pazovi, četvrtkom i nedjeljom na pijaci, a i u cvećarama u Vojki i Staroj Pazovi.